Početkom aprila predškolske ustanove na teritoriji Staropazovačke opštine raspisale su redovan konkurs za upis dece u vrtiće. Komisija za prijem dece u predškolsku ustanovu Radost iz Novih Banovaca već je utvrdila i istakla listu primljene dece po objektima za radnu 2021-2022. godinu. Svi kapaciteti su popunjeni. Preko elektronske uprave smo vršili upis u vrtić i za narednu 2021-2022. godinu primljeno je 160 prijava. I ove godine kao i prošle godine upisana su sva deca koja su zadovoljavala kriterijume na konkursu. Ostalo je samo deca koja nisu imala ove godine navršenu godinu dana i njihove prijave će se razmatrati u novembru mesecu do popune naših kapaciteta. Tokom letnjih meseci planirana je i adaptacija novoupisane dece i roditelja. To znači da se deca lakše prilagode vrtiću, da se roditelji prilagode vrtiću i da se upoznaju bolje roditelji sa roditeljima, sa vaspitačima i da prosto više dete ne bude samo upisano dete koje ide na adaptaciju, nego da polako putem tranzicije dete postane vrtićanin. I ove godine interesovanje za upis u Staropazovački poletarac je veliko. Kako Radio Televizija Stara Pazova saznaje, ova ustanova koja obuhvata 13 vrtićkih objekata u konkursnom roku primila je oko 600 prijava za upis nove dece. Rezultati konkursa u predškolskoj ustanovi Poletarac biće objavljeni 18. juna 2021. godine na sajtu ustanove kao i na ulaznim vratima svih većih objekata.